U današnjem video radu analiziram vest da je Ruska federacija započela serijsku proizvodnju najnovije balističke rakete srednjeg dometa Orešnik. Naime, ruski predsjednik Vladimir Putin je 23. juna potvrdio da počinje serijska proizvodnja balističke rakete srednjeg dometa Orešnik i da je ocenjeno da se raketa dobro pokazala tokom borbenih ispitivanja. Počinje serijska proizvodnja najnovijeg raketnog sistema srednjeg dometa Orešnik, koji se veoma dobro pokazao u borbenim uslovima. Izjavio je on pružajući najnovije informacije o veoma tajnom programu naoružanja. Ulazak rakete u službu ruske vojske označava prekretnicu za sposobnosti ruskih balističkih raketnih snaga, koje su se ranije sastojale isključivo od sistema kratkog dometa Iskander-M i interkontinentalnih raketnih sistema kao što je Jars i Sarmat. Ovo je ostavilo malo mogućnosti za lansiranje taktičkih, konvencionalnih ili nuklearnih udara na bliže ciljeve, kao što su američki vojni objekti na Guamu ili u Ujedinjenom kraljevstvu ili koncentracije ljudstva širom evropskog kontinenta. Procenjuje se da raketa Orešnik ima domet od 4000 km i da nosi više nezavisno vođenih bojevih glava sa hipersoničnim planirajućim sredstvima za ponovni ulazak u zemljenu sferu tipa Avangard. Ova hipersonična vozila mogu nositi nuklearne ili konvencionalne bojeve glave. Rusija je prvi put lansirala raketu Orešnik u borbi 21. novembra prošle godine protiv ukrajinskih ciljeva, pri čemu ova klasa raketa nije do tada bila poznata široj javnosti. Kombinacija dometa, preciznosti i naprednih prodornih sposobnosti rakete Orešnik izazvala je značajnu zabrinutost u većem delu zapadnog sveta. Ubrzo nakon njenog predstavljanja i njene prve borbene upotrebe, ruski ambasador u Ujedinjenom kraljevstvu Andrej Kelin tvrdio je da je sistem imao značajan uticaj na britansku politiku prema Moskvi, primoravajući London da zauzme oprezniji pristup u podršci ukrajinskim dubokim udarima na ruske ciljeve. Pored ruskih oruženih snaga potvrđeno je da će ovi raketni sistemi biti isporučeni beloruskim oruženim snagama. Očekuje se da će rakete sa konvencionalnim bojevim glavama biti stavljene pod potpunu kontrolu Belorusije, dok će one sa nuklearnim bojevim glavama verovatno zahtevati prenos svojih lansirnih vozila iz ruskog arsenala prema uslovima sporazuma o podeli nuklearnog oružja između ove dve zemlje. 21. novembra prošle godine glavna obaveštena uprava Ukrajinskog ministarstva odbrane objavila je obaveštenu procenu proizvodnim kapacitetima ruske vojne industrije, procenjujući da bi Rusija mogla da proizvodi do 25 raketa Orešnik mesečno, što je ekvivalentno proizvodnji od 300 raketa godišnje. 29. maja ove godine sekretar Saveta bezbednosti Rusije Aleksandar Volfović potvrdio je da će rakete Orešnik biti raspoređene u Belorusiji pre kraja ove godine, što ukazuje da se očekuje da će rakete biti dostupnije za raspoređivanje na prvoj liniji fronta u narednih 6 meseci. Međutim, ostaje neizvesno da li je brzo prebacivanje ove klase rakete u proizvodnju možda ometalo sposobnost ruske industrije da nastavi da proizvodi nove balističke rakete interkontinentalnog dometa sa kojima Orešnik deli mnoge zajedničke komponente. Takođe je neizvesno da li će sva mobilna lansirna vozila za Orešnik biti proizvedena u Belorusiji ili će samo ona vozila koja nabavljaju beloruske oružane snage koristiti lokalno proizvedena vozila u kompaniji MAZ. Američko ministarstvo odbrane opisalo je balističku raketu Orešnik kao eksperimentalnu raketu zasnovanu na ruskoj interkontinentalnoj balističkoj raketi RS-26 Rubež. U javnosti se malo zna o balističkoj raketi RS-26 Rubež, koja je nastala kao dalja modernizacija interkontinentalne balističke rakete Topolj-M. Ruska državna novinska agencija TASS je objavila, pozivajući se na izvor iz Ministarstva odbrane Rusije, da je 2018. godine razvoj rakete Rubež zamrznut u okviru državnog programa naoružanja do 2027. godine, da bi se dao prioritet drugom sistemu hipersoničnog kliznog vozila Avangard.
Komandant Ukrajinske vojne obaveštene službe GUR Kirilo Budanov je izjavio da je Orešnik naziv programa za razvoj nove balističke rakete, koja se sama zove Kedr, što znači Kedar. Rekao je da Ukrajinska obaveštena agencija zna samo za 2 prototipa ove rakete, iako bi ih moglo biti nešto više, i da ovaj tip balističke rakete još nije u serijskoj proizvodnji. Ruski stručnjak za naoružanje Jan Matvejev napisao je na Telegram kanalu da je raketa Orešnik verovatno dvofazna raketa i da će biti prilično skupa i teška, pa da je njena masovna proizvodnja malo verovatna. Ekspert za oružje Pavel Podvig, direktor projekta ruskih nuklearnih snaga, je rekao za ruski Telegram kanal Ostrozno Novosti da njen domet znači da Orešnik može da ugrozi prilično praktično celu Evropu, ali ne i Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države i Sovjetski savez su 1987. godine potpisale sporazum kojim su se složili da odustanu od svake upotrebe balističkih raketa srednjeg dometa od 500 do 5500 km. I Vašington i Moskva su se povukli iz sporazuma o nuklearnom oružju srednjeg dometa start 2019. godine, optužujući svako onog drugog za kršenje tog sporazuma. Putin je rekao da će se Rusija pozabaviti pitanjem daljeg raspoređivanja raketa srednjeg i kraćeg dometa na osnovu delovanja Sjedinjenih Američkih Država i njihovih satelita. Predsjednik Ruske federacije je dodao i to: trenutno ne postoje načini suprotstavljanja ovom oružju. Projektili napadaju ciljeve brzinom od 10 maha, što je 2,5 do 3 km u sekundi. Spremni smo za bilo kakav razvoj događaja. Ako neko još sumnja u to, ne bi trebao, uvek će biti odgovora. Ukrajinska vojna obaveštena služba GUR je napisala na svom Telegram kanalu prošle godine da je raketi trebalo 15 minuta da preleti od poligona Kapustin Jar u Astrahanskoj oblasti do grada Dnjepropetrovsk, koji su na udaljenosti od oko 800 km, dostigavši pri tom maksimalnu brzinu od preko 11 maha. Sve u svemu, svet je doživao prvu borbenu upotrebu balističke rakete srednjeg dometa od strane Rusije, a nadamo se da će na tome i ostati, jer u suprotnom može da se desi potpuna eskalacija sukoba u Evropi.